26. novembra 1985. godine Zvornik je proslavio otvaranje novog doma zdravlja i 100 godina apotekarstva. Svečanost povodom otvaranja doma zdravlja je počela polaganjem venaca na spomen kosturnicu Filipa Kljajića Fiće. Vence su položili dr. Đoja Stojanović, Marko Danojlović i Čavić Hava. Spomen ploču povodom 100 godina apotekarstvu u Zvorniku je otkrio Marko Danojlović, farmaceutski tehničar u penziji. Direktor Doma zdravlja Gojko Ranković je govorio o značaju ovog objekta za Zvorničku opštinu i zdravstvo u celini. Peković, kako direktor radne organizacije Univerzal, inače predsjednik Zvorničke opštine u vreme kada je počela izgradnja novog doma, govori o učešću radnih ljudi i građana u izgradnji doma zdravlja, pre svega samodoprinosom, a i materijalnom pomoću većeg broja radnih organizacija u Zvorniku. Ušice nije ispred Saveza socijalističke omladine Doma zdravlja pročitala pozdravno pismo. Otvaranje Doma zdravlja presretanjem vrpce izvršio najstariji radnik ove ustanove, Mulej Bišević Sado, medicinski tehničar službe za zaštitu dece i omladine. Zatim su gosti, radni ljudi i građani krenuli u razgledanje ove velelepne zgrade čija izgradnja počela 5. jula 1982. godine.